Vodeći ljudi školske knjige i Ana Marija među njima ponudili da napraviš svoju autorsku kuharicu, svoje autorske recepte da objedinimo u jednoj knjizi, ti si to odbio. U vremenu neskromnosti ovo je apsolutni presedan da čovjek odbije autorsku knjigu. Zašto si ju odbio? Pa, odbio sam je zato što smatram da bi napravio nešto što se zove hrvatska kuharica. Čovjek mora biti autoritet na svakom polju hrvatske kuhinje. Ako vi neku stvar repetitivno niste odradili nekoliko stotina puta, vi zapravo niste na tom polju autoritet. Kako ću ja biti autoritet na polju slavonske kuhinje kada sam s Kvarnera, gdje riječnu ribu praktički nismo vidjeli, a trebate skuhati ta jela. Znači, za početak sam razmišljao o tome kako bi bilo dobro napraviti hrvatsku kuharicu da pokrijemo apsolutno sve. Druga ideja koja mi je pala na pamet, zato što sam sličnu knjigu držao u ruci od jednog drugog izdavača, koja je zapravo za cijeli svijet knjiga, ja sam razmišljao kako bi taj koncept bilo dobro primijeniti u Hrvatskoj. A taj koncept je zapravo zvati svoje kolege kuhare, postaviti nekakva pravila igre i dati svakome priliku da odradi 4 recepta. Tu je naravno 35 kolega i ja, znači 36 nas je. Sve regije su zastupljene, naravno imamo nešto više Primorja, Istre i tako dalje, jer zapravo imamo ogromne količine dobrih restorana tamo i neke ljude jednostavno ne možemo izostaviti, na primjer gospodina Daniela Đekića koji je vlasnik Monte restorana koji ima Michelinovu zvjezdicu. Isto tako imamo i Rudija Štefana iz restorana Pellegrini koji ima zvjezdicu, tako da smo uzeli zapravo sve relevantne kuhare. Moj najveći žal je taj što nisam uspio strpati više kuhara unutra, ali onda bi neko trebao nositi knjigu od 2 tone, što zapravo je tržišno vrlo nepraktično.